Nastavljamo dalje sa našim pričama. Malo čas smo govorili o nedostatku radne snage na tržištu rada Republike Srpske. Međutim, ono preduzeće koje u ovim danima i u ovom mjesecu traži radnike određenih profila jesu Željeznice Republike Srpske. U Željeznicama je trenutno zaposleno 1986 radnika, a planom restrukturiranja predviđen je broj od 2098 zaposlenih. Moj gost, gospodin Željko Radić, generalni direktor Željeznica. Dobro jutro i dobrodošli u studiju jutarnjeg programa. Dobro jutro, pozdravim vas, gledaoce Radio televizije Republike Srpske. Veliki broj zaposlenih u Željeznicama Republike Srpske, što iziskuje, pretpostavljam, i veliku organizaciju rada, ali i same troškove koji bivaju upućeni prema radnicima. U kojim mjestima nedostaje radne snage i radnih profila, a koji su opet vama potrebni? Pa vidite ovako, ključna stvar je da su Željeznice u projektu finansijskog organizacionog restrukturiranja prema projektu Svjetske banke i treća komponenta je restrukturiranje radne snage. Željeznice su tokom 2020. godine ispunile kvotu koja je bila sporazumna sa Svjetskom bankom da broj izvršilaca sa referentnog 3098 smanje na 2098 radnika. Međutim, unutar toga procesa došli smo u situaciju da smanjenjem broja radnika smo izgubili na kvantitetu broja izvršilaca. Pojavila nam se potreba da zaposlimo, da uposlimo radnike na izvršnim poslovima, pružne radnike, radnike na održavanju infrastrukture, održavanju voznih sredstava, zavarivače. To su sve ona radna mjesta izvršne službe koja su podržana u sklopu projekta finansijskog i organizacionog restrukturiranja da bi Željeznice u budućem periodu mogle da funkcionišu kao preduzeće organizovano u vidu holdinga sa tri zavisna preduzeća. Koncept budućih preduzeća će biti tržišni način poslovanja. Radna mjesta koja mi sada potražujemo su prijeko potrebna da bismo mi ispunili svoje planske veličine, da bismo mogli zadovoljiti svoju ulogu koju je predviđena i zakonu, da obezbijedimo uslugu prevoza robe i putnika. Prema prioritetu zapošljavanja koje su Željeznice formirale tokom 2021. godine i 2022. koja je prošla procedure odobrenja Svjetske banke, procedure odobrenja Vlade Republike Srpske, mi smo u ovoj prvoj fazi odredili 57 radnih mjesta. Ona su raspoređena teritorijalno po područjima Republike Srpske prema čvorištima tamo gdje je to bilo najveća potreba. Gdje su najveće potrebe? Najveće potrebe su u regiji Doboja, a koja uključuje Brčko, Zvornik, Doboj, Šamac, Banja Luka sa okruženjem, Prijedor i Novi Grad. To su sve one opštine koje gravitiraju, da kažemo, infrastruktura Željeznica Republike Srpske i radionice za održavanje šinskih vozila u Doboju, Banja Luci i Prijedor. Nedavno ste sklopili jedan ugovor sa Mitalom, što će vam omogućiti i taj teretni dio prevoza koji je vama, čini mi se, značajniji od onog putničkog. Pa vidite ovako, ključna stvar što se tiče organizacije Željeznica, da Željeznice svoju organizaciju trebaju da u narednom periodu prema direktivama Evropske unije, prema sporazumu sa transportnom zajednicom i prema našoj budućoj organizaciji organizuju na način da će infrastruktura biti finansirana od strane Vlade Republike Srpske u punom iznosu, da će putnički saobraćaj biti finansiran na način da će vlada sufinansirati nedostajuća sredstva, a ovaj dio teretnog prevoza će biti tržišno orijentisan. Željeznice Republike Srpske su prvi puta u ovom slučaju potpisale trogodišnji ugovor koji bi trebao da bude garant prevoza robe i da obezbijedi eventualnom otvaranju tržištu našem operateru izvjesnost jednog značajnog posla. ArcelorMittal je naš najznačajniji komitent gdje mi zavisno od poslovne godine od 40 do 50% svojih prihoda ostvarujemo od prevoza rude iz Omarske za Zenicu.
vezana stvar za ovaj projekat je da smo mi u slopu ovog trogodišnjeg ugovora zajedno sa Vladom Republike Srpske, Ministarstvom saobraćaja i veza, gradom Prijedorom pokrenuli inicijativu da umeđu vremenu remontujemo prugu od Brezičane do Ljubije i da u tom trogodišnjem periodu se obezbijedi eksploatacija železne rude iz Omarske za Zajenicu i da nakon remonta pruge se obezbijedi eksploatacija, odnosno prevoz železne rude iz Ljubije i na taj način bi se omogućilo željezničkom sektoru prevozu robe nekakav izvjesnost rada u narednih 15 godina. Iz tih projekata bi se u krajnjem slučaju mogli obezbijediti finansiranje i našeg operatera, moglo bi se obezbijediti, da kažemo, podloga ulaganja u infrastrukturu željeznica Republike Srpske. Kad je reč o ulaganju u infrastrukturu, tu nas posebno interesuje putnički saobraćaj koji i tekako ima prostora za unapređenje, ali čini mi se ne samo u onom dijelu obnove tog parka, već i obnove željeznica. Koliko je to realno očekivati? Pa vidite ovako, u konceptu međunarodne institucije, Evropska zajednica, transportna zajednica imaju planove za rešavanje budućnosti željezničkog saobraćaja u narednih 10-20 godina. Postoji par segmenata koji se moraju postaviti kao osnov. To je komercijalni pristup gdje mi sada ovoga momenta novom organizacijom gdje bismo trebali da obezbijedimo da radnici svojim radnim punom kapacitetu učestvuju u ostvarenju, potpisivanjem višegodišnjih ugovora, a to je u krajnjem slučaju tržišno poslovanje. Drugi aspekt je da kažemo ekologija, ekološki aspekt. Treća stvar je nešto što se zove regulatorni pristup. Da na kraju svedemo da bismo željeznice u narednom periodu kao ekološki najprihvatljiviji vid prevoza ostvarili punu kapacitet koje očekuje se na nivou Evrope, tako i željeznica Republike Srpske koji treba da budu dio jedinstvene mreže, neophodno je istovremeno ulaganje u infrastrukturu, u obnavljanje kapaciteta putničkog prevoza da bismo mi mogli biti konkurenti. Primjera radi, da bi neki voz od Sarajeva preko teritorije željeznice Republike Srpske putnički putovao za Beč ili neku destinaciju, mi moramo biti konkurentni, uporedivi sa drugim vidovima saobraćaja. Što u ovom trenutku ne djeluje izvjesno i ne djeluje realno? U ovom trenutku nije izvjesno, ali sa jednim planskim ciljanim ulaganjem u infrastrukturi, vozne kapacitete u nekom srednjoročnom periodu moguće obezbijediti zajedno sa susjednim željezničkim upravama da željeznice kao ekološki najprihvatljiviji vid prevoza omoguće efikasnije, bolje prevoz roba, usluga, a tako prevozi putnika kako na nivou Republike Srpske, tako i povezivanju sa željezničkim upravama susjednim, odnosno da omogućimo prevoz unutar regije. Trenutno, zbog pandemije i svih ovih naših okolnosti koji su se desile, mi trenutno željeznički saobraćaj organizujemo samo na teritoriji Republike Srpske. Da. Kada govorimo o rezultatima rada u 2021. godini, prihod od osnovne djelatnosti bio je vaš 32 miliona maraka i kažete 2,5 miliona maraka više u odnosu na 2020. Koliki su bili gubici, odnosno rashodi? Pa vidite ovako, u osnovi željeznice Republike Srpske imaju dva elementa, to je EBITDA, znači naši operativni troškovi na osnovu kojih posmatramo efikasnost upravljanja sredstvima. Kroz projekat finansijskog restrukturiranja Vlada Republike Srpske treba da postane većinski vlasnik i u tim situacijama će doći da će kamate ino krediti preći na većinskog vlasnika jer su oni uglavnom uloženi za održavanje infrastrukture. Poslovni rezultati željeznica Republike Srpske u 2021. godini se mogu posmatrati pozitivni na način da smo mi u tekućoj godini sa 194 radnika na kraju godine ostvarili značajno povećanje prihoda. Znači, rashode su smanjili,
a s druge strane povećali smo prihode na osnovu naših ugovora, na osnovu pregovaranja trogodišnjih ugovora. U 2022. godini očekujemo i bolje rezultate jer smo postigli i bolje cijene koje su posledica, da kažemo, tržištovog načina poslovanja, gdje smo mi, da kažemo, dio troškova koji su posledica porasta energenata, porasta cijene električne energije i svih elemenata koji učestvuju u našim troškovima, podijeli sa svojim komitentima, potpisali smo takve ugovore, tako da bi na taj način pokušat ćemo da povećamo količine, da prevezemo nove količine roba i da tim dodatnim prihodima ulažemo u adaptaciju voznih sredstava, infrastrukturu u skladu sa mogućnostima, a s druge strane, s obzirom da smo u startu rekli da željeznice pokušavaju da uposle radnike, ono što mi radnicima ćemo ponuditi da iz povećanja nastavnih osnovnih prihoda dio tih prihoda podijelimo na način da podignemo lična primanja zaposlenih. Mi nismo preduzeće koje, da kažemo, imamo visoka primanja. Kolika su lična primanja u prosjeku u željeznicama? Pa vidite ovako, mi imamo dva elementa željeznice, imaju negdje oko 800 maraka primanja, s tim da u taj dio nisu uračunati topli obrok. Odlukom vlade mi ćemo sada doći u poziciju da će naše prve tri kategorije zanimanja ući u najnižu platu, pa će, da kažemo, lična primanja najnižih zanimanja čistača, pružnih radnika biti oko 750 maraka sa toplim obrokom. To u principu možda u ovom tržišnom načinu poslovanja, u okruženju, cijene rada i nije previše. Ono što mi svojim radnicima nudimo su redovna primanja sa uplaćenim porezima, doprinosima, imamo redovne plate, redovno isplaćujemo sve naknade, troškove prijevoza i pokušat ćemo kroz novu organizaciju, kroz primjenu novih zakonskih rješenja koje je vlada donijela u decembru mjesecu, da ta prava radnika popravimo i da pokušamo da u narednom periodu afirmišemo da radnici koji bi dolazili na željeznicu vide željeznicu kao svoju priliku. Zašto je ovdje nama bitno? U ovom momentu mi nadomirujemo radnike da održimo tehnološki nivo rada na postojećem nivou. Međutim, kroz modernizaciju, ulaganje u infrastrukturu, ulaganje vozna sredstva, nama će trebati radnici sa specifičnim znanjima, vještinama. Mi ćemo morati da obezbedimo i kvalifikacijnu strukturu radnika koja će biti informatički sposobna, elektroinženjere, mašinski inženjere, građevinski inženjere koji su završili, da kažemo, svoje obrazovanje u novu i koji će biti spremni da apsorbuju, da kažemo, te tehnologije i omogući perspektivu željeznica u narednom desetogodišnjem periodu. Da, ima li takve radne snage trenutno koje možete pronaći na našem tržištu? Pa vidite ovako, mi u principu radne snage ima, naši uslovi trenutno vrednovanja radne snage nisu, da kažemo, konkurentni jer privatni sektor ima mogućnost da, ali mi ćemo se potruditi da privučemo tu radnu snagu da bismo omogućili inovativnost, da bismo omogućili razvoj željeznica. Na samitu koji je održan u septembru mjesecu u Beogradu, planiranje ulaganja u željeznički sektor na Zapadnom Balkanu je oko 9 milijardi eura. Željeznica jednostavno postaje budućnost jer cilj je energetske zajednice, cilj je evropske zajednice, ekologije, da se smanji emisija CO2, da se smanji efekti staklene bašte. Ti efekti se mogu postići jedino ako se afirmativno bude ulagalo u željeznicu, jer željeznica je ta koja ima kapacitete da doprinese smanjenju CO2, boljem, efikasnijem prijevozu i robe i putnika i da željeznice do 2030. smanje efekt CO2 za 30%, a ciljni period na nivou Evrope da do 2050. taj nivo se svede na nulu. Da. Rekli ste između ostalog i da trenutno željeznice Republike Srpske obavljaju saobraćaj na teritoriji Republike Srpske. Da li možemo da očekujemo saradnju i uvezivanje na nivou cijele Bosne i Hercegovine? Pa vidite ovako, ono što su elementi sigurno u nekom tržišnom poslovanju
ovo kad smo rekli Željeznice Republike Srpske, prijevoz putnika radi na nivou teritorije Republike Srpske, a što tiče robe, mi smo apsolutno otvoreni, imamo saradnju sa svim željezničkim upravama, čak smo za nove robe skoro organizovali, pored ovog ugovora sa Mitalom, organizovali smo jedan sastanak sa željeznicama Srbije, željeznicama Makedonije, gdje smo pokušali da budemo konkurentni, da ostvarimo novi prevoze robe iz Prijedora za Makedoniju. I jeste li uspjeli neke konkretne dogovore? U principu mi smo došli da do faze ponude stvar će biti ipak sto velika ostojanja, ali ako ostvarimo, to će biti značajan efekat kako i za željeznice Republike Srpske, željeznice Federacije, željeznice Srbije, Makedonije, radimo na tom, a što se tiče na nivou BH, mi sa željeznicama Federacije putem BHŽ Bosansko-Hercegovačke javne korporacije pokušavamo da radimo na zajedničkim projektima, to je remont koridora 5C od Šamca do Magaje, teritorije Republike Srpske i prema Pločama. S druge strane, na zadnjem sastanku BH menadžmenta PIU-a, mi smo dogovorili da zajednički iniciramo elektrifikaciju pružnog pravca od Doboja, Bosanske Poljane i Zvornika, odnosno od Brčkog do Banovića. Željeznički sektor je 90. godina u Bosni i Hercegovini bio na nivou prosječne željezničke uprave Evrope. Samo 20% mreže je bilo neelektrificirano. Nivo osiguranja, sistemi daljinskog upravljanja su bili tako napredni, mi smo sada 30 godina iza nivoa koji su bili u tom momentu. To je rezultat između ostalog ratnih dešavanja, pretrpljene štete oko 1 milijardu eura. Mi ćemo pokusati zajedno sa vladom Republike Srpske, pa da kažemo zajedno i sa kolegama željeznice Federacije, da vratimo, da kažemo, željezničkom sektoru u Republici Srpskoj, pa tako i u Bosni i Hercegovini, jedan značajan nivo koji je on imao. Činjenica da je obim prevoza pao ne samo uticajem željezničkih kompanija, nego i privredna aktivnost u našem regionu je smanjena. Da, kada govorimo o remontima koje ste pomenuli, to bi finansirale željeznice ili bi to na nivou države rješavali? Vidite ovako, ključna stvar što se tiče remonte, željeznice rade tekuće remonte. Prema projektu Svjetske banke, željeznice treba da potpišu sa Ministarstvom financija, odnosno vladom, višegodišnji ugovor o finansiranju željezničke infrastrukture. Ta sredstva će biti finansirana od strane vlade Republike Srpske. Ključni elementi gdje željeznice Republike Srpske pokušavaju da provode aktivnosti, recimo za elektrifikaciju od Zvornika do Bosanske Poljane i Doboja, mi ćemo aplicirati za IPA fondove međugranične saradnje između Republike Srbije, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i Federacije, a za elektrifikaciju od Brčkog Banovići, jer mi imamo svoje poslovno područje u Brčkom, bi aplicirali za IPA fondove preko granične saradnje Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Generalno, u željeznički sektor je potrebno u petogodišnjem periodu uložiti značajna sredstva od 362 km u eksploataciji. Mi imamo 300 km pruge koja nije remontovana 50 i više godina. To je, znači, neophodno je, ono kad sam rekao u jednom momentu, finansijsko ulaganje prevashodno u željezničku infrastrukturu, sinhrono sa ulaganjem u infrastrukturu bit će potrebno obezbijediti i vozna sredstva koja bi mogla postići efikasan eksploataciju na toj infrastrukturi. Da, ulaganja su velika, očigledno milionska, ako ne i više, ali bi dobro biti ono što bi nam se vratilo bilo sigurno još više isplativije. A vidite, ako smo rekli da mi imamo postavljene ciljeve, kao neko ko je potpisao sporazum o pridruživanju Evropskoj uniji, naše obaveze su u smanjenju CO2, to će biti, da kažemo, obaveza kompletnog vlada Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, čitavog regiona, benefiti će biti više struki. Naši korisnici usluga će, kada se remontuje pruga, moći da budu konkurentni, moći ćemo da ponudimo povoljnije uslove poslovanja i s druge strane biti će moguće da se ostvari saradnja sa drugim vidovima prevoza pa da nudimo uslugu od vrata do vrata, ali
opet se vraćamo do one pozicije, mi moramo biti konkurentni. Kako po cijeni, tako po vremenu. S obzirom na stanje infrastrukture i pretrpljenu štetu od 90. godina i nedostatak ulaganja kako i u infrastrukturu, tako i vozne kapacitete, mi u pojedinim segmentima prevoza pojedinačnih pošiljaka nismo trenutno u nivou konkurentni, jer drugi vidovi prevoza nude i brže i jeftinije uslugu, a vi znate, korisnici hoće, da kažemo, najbolju uslugu u najkraćem vremenskom periodu. Pogotovo što živimo u brzo vrijeme, a vozovi nam i nisu baš tako brzi. Pa, vozovi su brzi onoliko koliko tehničke mogućnosti dozvoljava i kapaciteti naših voznih sredstava. Ono što je ključna stvar za javnost, Željeznice Republike Srpske od 2004. poslije popravke, da kažemo, stanja sa privredom, prevezu od 4,5 do 5,5 miliona tona robe. Da nema željeznica, mi na putevima ne bismo mogli se kretati. Bilo bi toliko kamiona, odnosno mnogi privredni subjekti ne bi mogli funkcionisati da ne funkcioniše željeznica. Jasno. Tu ulogu moramo popraviti. Hvala vam puno za gostovanje u jutarnjem programu i bit će prilike ponovo, ja vjerujem, kako aktivnosti željeznica se budu razvijale, tako da ćemo više pričati o željezničkom saobraćaju u Republici Srpskoj. Hvala i vama. Nama je čast da ste vi nas pozvali. Naš cilj je da u ovom momentu širimo zdravu, finu priču o željeznicama, jer smo bili činjenica da je o željeznicama bilo samo negativne, da kažemo, informacije. Željeznice će pokušati zajedno sa vladom Republike Srpske da budu neko čime će se i vlada i stanovništvo i Republike Srpske ponositi. Hvala puno. To je naš cilj. Hvala vama. Hvala puno.